السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم صلاة سلام على معلم الإيمان، صلاة الله وسلام على معلم الإسلام. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Draga braćo, mi smo još uvijek u onom ciklusu, onaj pozivaj putu svoga gospodara. Komentarisanje dijela ajeta Udu ila Rabbik ili Udu ila sabili Rabbike bil hikmeti wal mav'izati al hasana wa jadilhum bil leti hi ahsan. Kao smo prokomentarisali ovaj prvi dio ovoga ajeta i dotakli smo se na zadnjem našem predavanju, ako se sjećate, raznih grešaka koje neki smatraju ispravnim po pitanju pozivanja Allaha za vađale. Mi ćemo, inša Allahu ta'ala, danas početi detaljnije to obrađivati. Ali nećemo dugo, pošto je ovo sad zahtjeva koncentraciju. Zahtjeva koncentraciju i poznavanje tematike, pa ćemo ovo praviti na kraća predavanja. A sljedeće, inša Allahu ta'ala, subote nam počinje novi ciklus od tri predavanja, a to je posljednji vasijet poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. To tri, zato što jedan smo propustili u ovom mjesecu, a rekli smo da ćemo praviti u svakom mjesecu dva, da malo olakšamo. Pošto je ta tematika malo lakša. Ako se sjećate, govorili smo kako začas neko okarakteriše određenu grupu islamu, da su šta? Ne, zadnji puta sekta. Sekta. Pa smo govorili, ako su sekta, onda ispada da mi učimo kod ili od sektaša. Shodno njihovome nazivu za određene frakcije poput ili grupe poput ona Ešarija ili Maturidija. Dobro. Jedan od islamskih učenjaka ili nekoliko njih su, braćo moja draga, napisali jedne stihove. Stihove koji su otprilike preuzeli iz govora imama Nevevija. Ešarije opet. U svome delu Rijadu Salihin. U poglavlju o ghibetu. Gdje on između ostaloga tamo naveo ko sve ulazi u okvir onih koje je dozvoljeno gribetit, ogovarat. Čuj, Allah Azza wa Jalla je jasno zabranio gribet. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam kroz hadithe zabranio gribet i žestoka kazna se prijeti onima koji gribet ili ogovaraju. Došao imam Nevevi rahimahullah i dozvolio ogovaranju u određenim slučajima. U određenim slučaju. Pa kažem, zašto, ali kaže el qadhu lejse be gibetin fi sitetin. Kaže, nije, kaže, gibećenje, ili nema se kazne, ili nije, kaže, onaj, kritika, ako se gibeti šestorica. Mutavallimin. Ono me kaže kome je nasilje učinjeno. Mi ćemo ovo prokomentarisati. Ve mu'arrifin. I onome ko je opće poznat po takvim izgledu. I ovo ću malo prokomentarisat. Ve mu'hadzirin. I onaj na koga se treba opozorit.
za određeni belaj koji se nalazi kod njega i ovo ćemo prokomentarisati. Ve muzhiri fiska, i onaj koji opće javno radi, griješi prema Allahu, nemoral širi, pije alkohol, novotariju sprovodi, to ćemo prokomentarisati. Ve musteftin, i onaj koji dođe da traži od muftije ili islamskog učenjaka fetvu, pa mora opisati određeno stanje. Wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari, i onaj kaže koji bude tražio pomoć da se ukloni neko loše djelo. Samo ovi šest skupina imam Nevevi je dozvolio da se ogovaraju ili libete. Kaže prva skupina, onaj kojem je nasilje učinjeno, mutazallim. Ako ti neko učini nasilje, kome ćeš tražiti da ti se to nasilje vrati? Moraš li ga prijaviti nekome? Moraš ga prijaviti. Da li vlast ili kadiji, islamskom, šarijatskom? Moraš li opisati ko je taj? Moraš ga opisati. Moraš li ga spomenuti? Moraš ga spomenuti. Rekao mi je, uradio mi je, opsovao mi je, moraš ga spominjati, moraš ga spominjati. I ovo je gibet ili ogovaranje koje je dozvoljeno. I opet ga islamski učenjaci smatruju čime gibetom ili ne. Smatruju ga gibetom ili ne. Ogovaranje. Zatim Arif, onaj koji je opće poznat, pa kaže, primjera radi, kaže uradio mi je to, kaže Muhammed. Kaže koji je Muhammed? Kaže Muhammed da mi oprosite na izraz šepavi. Tako ga zovu Šepo, primjera radi. I svako ga zna tako. Jeste me razumjeli? Ili po njegovome nadimku određenom drugom. Na taj način. I zatim kaže onaj na koga se treba upozoriti. Koga se treba opozoriti da radi, recimo, loša djela, da zinaluči, da je opasan po društvo i tako dalje. Moraš li otići nekom prijaviti određenom insanu ili određenoj instituciji, postoji takav i takav, tekfiri muslimane, sve primjera radi. Sve nas smatra nevjernikom i spreman je da uradi nešto i nešto. U šarijati govorimo o istoriji islama. Ili onaj koji prodaje, recimo, nevjernicima oružje da se bore protiv muslimana, prijavi se, moraš ga spomenuti. Zatim kaže muzhiri fiska, li muzhiri fiska, i onaj koji, šta, javno čini pogrdna djela. Javno. Li muzhiri fiska. Između ostaloga kaže onaj koji čini šta? Novotariju. Onaj koji čini novotariju. Između ostaloga na koje treba upozoriti, da se vratimo nazad malo, kažu islamski učenjaci, jeste isto tako tematika džerha i tadila, da se mora upozoriti na lažova koji izmišljaju hadise i tako dalje. Li muzhiri fiska, i onaj kaže koji realno čini pokuđena, ružna, zabranjena, nemoralna djela, između ostaloga novotarija. Ovo nas zanima malo. Kaže imamo Nevevi i ostali, kada govore o tome, čak i na otara znači da spomeneš. Kaže, nećeš izlaziti iz konteksta onoga što je kod njega prisutno. Vratit ćemo se na ovu. I zatim kaže, vemusteftin, onaj koji traži fetvu, došao je kod učenjaka ili muftije i ostali, i traži da se taj problem riješi i donese fetva. Neophodno je da je on opiše stanje ili opiše ljudi koji učestvuju u tome, neophodno. I onaj koji je šta? Taleb. Koji traži el-i'ane. Pomoć u otklanjanju nekog ružnog djela. Odeš šerijatskoj policiji da ima i kažeš tako i tako, eno ih tamo se okupile, rade to i to. Pa kaže, treba vaša pomoć. Pa čeka, gdje su? Pa kaže, eno tamo, ko su? Pa tako i tako. Znači, moraš ispomenuti. Dobro. Vraćamo se nazad, gdje između ostaloga ovo kaže i li muzhiri fiska, i onoga kaže koji javno čini grijeh, odnosno i novotariju. Islamski učenjaci, braćo moje drago, su ovo stavili u okvir da se ne smije spominjati novotar osim po onome što radi. Da se svijet upozori. Ovo su jedni pogrešno shvatili. Ili namjerno pogrešno shvatili. Umjesto kada dođe da treba da upozori na njega ili novotariju koja je kod njega prisutna, udari mu na čast, udari mu na obraz, udari mu na porodicu čak. Udari mu na njegova dobra djela koja su prisutna čak kod njega. Jel tako ili nije tako?
Doći islamski učenjaci kada su ovo dozvolili da se gibeti novota, rekli su koliko samo i kako? Samo u okviru novotarije koja je kod njega prisutna. Da bi se svijet na njega upozorio. Dobro. Kad smo sad ovdje kod upozoravanja na onoga koji je u nečem pogriješio, ili u novotariju zapao, ili uradio neko loše djelo, ovdje ćemo se za trenutak vraćati osvrnuti samo na one koji su u određenim akidetskim meselama ili u, što bi rekli mi, tevilu određenih sifata Allaha Đelešanuhu pogriješili. A smatrali su ehli sunata val džamata. Ja kaže Allah Đelešanuhu عَسَا أَنْ يَبْعَاثَكَ رَبُّكَ مَقَانًا مَحْمُودًا. Kaže Allahom poslaniku alaihi sallatu wasalam, i Allah Đelešanu je za tebe pripremio hvale dostojno mjesto, ako bi ovako preveli. Kome kaže poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasalam? Braćo moja draga, svi rivajeti koji su vjerodostojne, koji nam dolaze, u tumačenju ovog ajeta kaže se da je to šta? Poslanikov sallallahu alejhi ve sellem šefaat. Zauzimanje poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem za grešnike iz njegovog ummeta. E to je to vali dostojno mjesto. Maqam Mahmud. Međutim, Mujahid ibn Džabr, jedan od velikih islamskih učenjaka, od njega u svojim sahihima bilježe Buhari i Muslim. I bilježi Ebu Davudu sunenu, i Termidu sunenu, i Nesaju sunenu, i Ibn Mađu sunenu i ostali. Spada u prvake mu fesira. Učio je pred Ibn Abbasom, od njega uzeo tefsir. Ovaj ajet, kako navodi imam u Taberi u svome sahih, u svome onaj tefsiru, evo ga tu kod nas je protumačio, kaže da Allah da će Allah Đelešanu Muhammeda staviti sallallahu alejhi ve selleme na arš pored njega. Razumijete? Ha? I ovo je, braćo, poznato, opće poznato kod određenih učenjaka ehli sunneta vel džemata poput imama Ahmeda i ostalih. Kako navodi Halal u svome djelu sunne i kako navodi između ostalog Hafid Ađuru, Šerija i tako dalje, kažu i ovi rivajeti nama koji su došli, pogotovo kad se vratite tamo na govor Halala u svome djelu sunne, da Imam Ahmed kaže mi to prihvaćamo, i oto je, kaže, opće poznato, mi to prihvaćamo. Šta prihvaćamo? Prihvaćamo znači da će Allah Đelešanuhu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem postaviti i posaditi na šta? Na arš pored njega. Međutim, i smatrali su da onaj koji dođe sa suprotnim stavom i ne smatra ovo, da je kod njega prisutno, šta? Džehemizma. I kritikovali oštro one koji nisu to smatrali tako. Druga skupina islamskih učenjaka od ehli sunneta vel džemata je rekla šta? Ne, ovo znači šta? Šefat Allahova poslanika sa osalim za grešnike njegovog umeta. Kako sad ovo sad uzeti? Ovi kažu ovo, ovi kažu ovo, ovi koji kažu ovo, smatraju težak govor upućuju na one koji ovo ne prihvataju. Mi kažemo šta? Mi se vraćamo na govor Mujahida. Koga bilježi? Bilježi ga Imam Taberi u svome tefsiru. U lancu se nalazi jedan od prenosilaca, Lejth, koji je slab prenosilac. I ovo su obradili islamski učenjaci. I kažu, ako je slab sened ili lanac, ne prihvata se ovaj govor Mujahida. Gotovo. I prigovorili su onim koji su teške riječi uputili prema onima koji nisu htjeli prihvatiti ovo od rivajeta. Kažu, da je došlo nam od poslanika, alejhi selam, odmah stavljamo, prihvatamo. Ali nam je došlo, kaže, od Mujahida, tabi'in. Jedna. Drugo, došlo nam po slabim, po slabom lancu prenosa, pa kako da preuzmemo?
Treća stvar, suprotstavlja se vjerodostojnim rivajetima da se ovaj ajet odnosi na šta? Na šefat poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Ali ako se vratite na knjige selefa, na djelo sunne od Halala gdje je sabru akidu imama Ahmeda, ako se vratite na onaj djelo od Hafidha Ađurija Šarija, naćete da oni zastupaju ovo. I da su kritikovali oštro sa teškim riječima one koji nisu prihvatili taj rivajet. Naprotiv, kažu, rivajet od Mujahida kod nas, kaže, prihvaćen. Kako prihvaćen kad je lanac slab? Jeste razumjeli, braćo, ovo? Ovo je prisutno kod ehli sunata, prisutno kod ehli sunata al džamata. Ovo je jedno što se pripisuje Mujahidu. Druga stvar koja se pripisuje Mujahidu, kako spomnije između ostaloga Hafidh ibn Abdul Beru, svojom djelom Temhid. U govoru Allah Azza wa Jalla gdje kaže vujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Toga dana će, kaže, lica ozarena biti gledati u lice svoga gospodara. Lica stanovnika dženneta bit će ozarena. Gledajući u koga? U lice Allah Azza wa Jalla. I kod ehli sunnata wal džemata je ovo jasno što kažu. Ovo je najljepša i najveća nagrada stanovnicima dženneta. Šta? Gledanje u lice Allaha Azza wa Jalla. I tu su oni stajali, nisu tumačili šta znači ovo sada. Lice Allaha Azza wa Jalla. Međutim, kako je protumačio ovo Mujahid, kako se navodi u tefsiru, opet kod imama Tabarija sa nekoliko različitih rivajeta. Kaže, iščekivajući nagradu Allaha Azza wa Jalla. Ali niko, braćo moja draga, Mujahida nije optužio da je novotar. U onome što se suprotstavio selefu, jer selef poznata ova stvar, ovaj ajit upotrebljavao zašta? Protiv džehmija, gdje? U gledanju lica Allaha azza wa jalla sudnjim danu. I ovo je stav Ašarije na kraju krajeva. I Ašarije kažu šta? Gledat će se u lica Allaha subhanahu wa ta'ala. A ako bi danas došao neko je ovo radio i kaže taj ajit znači to i to, kod neke skupine šta bi mu odmah uradili? Novotar. Ni selamu mu ne nazivaj. Dobro. Idemo dalje. Između ostaloga, braćo, Imam Buhari napisao svoje djelo koje zove Khalqul af'ali l'ibad. Stvorenost postupaka ili rada Allahovih robova, što god je Allah stvorio, znači stvorenost ljudskih i postupaka. Na početku odmah tog djela, braćo, spominje tamo sve one koji su smatrali džehmije da su nevjernici i tako dalje. Imam Ahmed, kako navodi njegov sin Abdullah ibn Ahmed, u svome djelu sunne, u prvome tomu odmah tamo, govori, između ostaloga, da nije dozvoljeno klanjati između iza džehmija, kaderija i tako dalje, i rafidija i tako. Nije dozvoljeno klanjati za njihar. Vjerodostojni rivajeti selefa, vjerodostojni rivajete selefa, čak bi znali šta ponavljati namaz, vjerodostojni rivajete. Čak nakon nekoliko desetina godina bi neki od selefa znao ponoviti namaz ako bi klanjao za džehmijom. Čak nakon 40 godina. Ako bi saznao, kaže, klanjao sam za džehmijom, ponovi bi svoj namaz koji tada klanjao za njim. Vjerodostojni, vjerodostojni. Dobro. Ima jedna sad mesela tamo, vezana za jednog od islamskih učenjaka koji se zove Husein ibn Ali el-Karabisi. Ovaj islamski učenjak, pazite, od njega bilježi Imam Buhari u svome sahihu, Imam Muslim u svome sahihu, Abu Davud u svome sunenu, Imam Tirmizi u svome sunenu, Ibn Mađe u svome sunenu, Isai u svome sunenu i ostali. Ovaj islamski učenjak je bio iz Bagdada. Živio u vremenu imama Ahmeda. Prvi je došao sa jednim izrazom za koji je žestoko kritikovan. Naime, Imam Ahmed i ovo je stav selefa bi smatrali da onaj koji kaže da je Kur'an stvoren, da je takav šta? Nevjernik. Da je Kur'an šta? Makhluk, stvoren. Jer to su Allahove ajati. Je li Allah Đelešanu stvore ili od uvijek, od uvijek? Jer on od uvijek. Allahu govori, od uvijek ili je stvoren? Od uvijek, neuzubila to znači, ako bi rekli mi da je stvoren, znači bio nije neuzubila, pa onda stvorio sebi govor. Ne, od uvijek.
Kaže Imam Ahmed, ko kaže da je stvoren, on je šta? Nevjernik i smatruje tako je šta? Džehmijun. Ko kaže da je stvoren, džehmija. Odlično. Ko kaže da je Kur'an samo Allahov govor i stani na tom, takozvani vakifij, kod imama Ahmeda, takav bi također bio, šta? Džehmija. Nije se izjasnio do kraja. Jer su bili tada ljudi, braćo, mučeni zbog ovoga. Proganjani, ubijani, zatvarani. Jer je tadašnji dvor i hilafet smatruo da je Kur'an stvoren. I ko ne kaže da je Kur'an stvoren, muči se, ljubija i proganja i uzmam se metak, ne pomaže se države blagajni. A onaj koji kaže samo Kur'an je Allahov govor, su kaže Allahov govor, dobro. Ali je li stvoren ili nije stvoren? On bi ovdje kaže Kur'an Allahov govor. E ovi koji su takozvani vakifijun ili onaj koji je vakif, zastane, smatruo ga ima Mahmed također šta? Džehmijun. Pojavila se treća skupina koji bi rekli, kaže Kur'an Allahov govor, nije stvoren od uvijek, ali kaže naše izgovaranje ajeta je stvoreno. E ovo je smatrao ovaj Hasan ibn Ali. Naše izgovaranje, kad mi čitamo Alhamdulillahi Rabbil Alamin, bi govorio, e ovo je stvoreno. Ome sela teška malo, jel? Imam Ahmed je čak i ovo smatrao Allahovom govorom. Čak i kad učimo mi, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ovaj lav takozvani, ovo što izlazi iz našeg jezika ili usta, i to mi smatrao Allahovim govorom. Od uvijek. Ovaj Hasan ibn Ali je smatrao šta? Stvorenim postupkom. To je ono što čovjek izgovaranje mu radi. I kad je čuo ovo Imam Ahmed, a bili su braćo moja prijatelji, kad je ovo Imam Ahmed čuo, kaže šta je rekao? Novotar! Naproti rivajet ima šta? Čak da ga u džehmizam otjerao, odnosno smatrao gleda pripada. Toliko su se borili za da ne bi slučajno se otvorila vrata džehmizmu. Sekti. A to je sekta. Dobro. I postalo je veliko neprijateljstvo sada između mama Ahmeda i Hasan ibn Alija i tako dalje. Čak da je ovaj Hasan ibn Ali, braćo moja, bio optužen za praktično onaj vjeru koju je praktikovao i ono što je zastupao. Tako da se njegovo znanje nije proširilo. Šta je zabrinjavajuće? Ovo, braćo, između ostaloga se pripisuje Muhammedu ibn Nasr ibn Razivu, čubenom islamskom učenjaku. Čak se ovo pripisuje i imamu Buhari. Ovaj stav. A svojim okom sam vidio da Zehebi smatra taj govor dobrim, opravdava ga. Naproti, čak i određeni islamski učenjaci, savremeni, ovo smatraju opravdanim. Čak naproti kaže i jedno i drugo je ispravno. I ono što je zastupao ima Mahmed i ovo što je zastupao Hasan ibn Ali. To već je ovo zastupa. I on stvarno islamski učenjaka koji, alhamdulillah, akida selima. A u onom prvom vremenu, pogledajte šta se radilo, kamenje se bacalo na ono koji bi rekao ovaj govor. Dobro. Dalje, kaže Imam Ahmed, kao što smo naveli u Sunenu, da iza džehmija se ne klanja. Džehmije su, braćo, sekta koja je negirala Allahova svojstva u potpunosti. Sva. Između ostaloga rekli su da je iman samo šta, spoznaje srca. Ne moraš ni izgovoriti jezikom, ne moraš ništa raditi. Ti si vjernik. I Iblis je takav. I on je priznao da je Allah, njegov gospodar. Priznao je. Jer priznao ili nije priznao u Koranu? Priznao, braćo. Jezikom. Izgovorio, priznao. Ali gdje su djela? Gdje je potvrda? Nema. Dobro. Međutim, Ibn Taymije u fetvama, kao što sjećate, danas smo razrađivali to i to ćemo poslije opet razrađivati, kaže da bi Imam Ahmed znao klanjati iza koga? Iza Džehmija. I primjer tome jeste Halifa Mu'tasim Billah, Halifa Wasiq, koji je bio prije njega Me'mun. Me'mun je tek bio zahvatio ovaj menheđ, ovu bidat ili unavtariju, da spostranio je. Međutim, Mu'tasim Billah je imama Ahmeda kažnjava i udarao zbog ove mesele. Stvoranosti Kur'ana i pripada je tome
pokretu, pokret pripadao. I klanjao imam Ahmed iza njih, klanjao imam Ahmed iza njih. Ovo ćemo inšalo u sljedećem našem druženju, vraćamo se sada na Me'muna. Naime, bilježi Halal, Hafiz Halal u svome djelu Sunne, u 5. tomu, 94. strana, zanimljivi rivajet. Gdje se između ostaloga kaže da je imam Ahmed sa skupinom prolazio u Tartusu, pošto Tartus tamo je u tom gradu ili u tom podneblju umru Me'mun, ukopan tu. Kaže, prolazili su pored jednog kabura. Pa su, kaže, prisutni rekli, kaže, kafir, Allah se njemu neće smilovati. Pa imam Ahmed rekao, kaže, da, Allah mu se, kaže, neće smilovati. Kaže, on je prvi koji je otvorčeo, kaže, šta, ovu novotariju. Da je Kur'an stvoren i tako dalje i kažnjavao ljude zbog toga. Ha? Sad se pojavila skupina, gledajte, vjekovima niko nije rekao da se ovo odnosi na Me'muna. Halifa Me'mun, vjekovima. Sad se pojavila skupina, kaže, evo ima Ahmed protekvirio halifu. Otvorili se mi vrata da oni sad mogu roljati, koga hoće, gdje hoće. Nigdje se ne navodi da je Me'mun tu bio u kaburu. Nigdje se ne navodi njegovo ime, ni se ništa, samo Tartus, tamo ukopan Tartus i sada, on je, o njem se radi. Pa dobro, kažu, pa čak i ako je on, zbog čega nije onda protekvirio i mu'tesima billah, kaže, slušajte, kažu, Me'mun je, kaže, bio pismen. Mu'tesim billah, kaže, bio nepismen. Kaže, ova ima opravdanje, ova nema opravdanja. Euzu billah. A mu'tesim billah je, braćo moja draga, na svome dvoru sabrao svoju svitu i imama Ahmeda u lancima i on posmatra šta? Dijalog, debatu između njihar i njega. I dokaze on iznosi, što kao očevidni dokaze. Treća stvar, zar nije poslanik sallallahu alaihi wa sallam bio nepismen? Jel bio nepismen poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallame? Jeste. Koliko hoće da opravda i znaš, pa nije eto protekfirio ovoga, ali kaže jeste ovoga. Na'udhu billahi min zalik. Mi ćemo, bidni Allahi ta'ala, nastaviti o ovome, bidni Allahi ta'ala, našem sljedećem druženju, gdje ćemo spomenuti govor, između ostalog, ako ne u sljedećem, onda tamo, Ibn Tajmije, gdje je sabrao u svome dijelu, znači, Fetava 23. tom, 340. strana, gdje se kaže, babul imame, poglavlje o imametu, za kome je sve dozvoljeno klanjati, šta je Ibn Tajmije rekao po tom pitanju, jer sam našao kako jedni pogrešno ovo tumače na svojim dersovima. Pa ćemo to obraditi, iščitavajući ove tekstove, inšallah, malo kasnije, nakon što malo se upustimo u ovo što smo do sada spominjali, aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Salatullah wa salam.